Suština zaključaka, kaže Šarović, je da će pitanje koordinacije zauzimanja stavova u okviru transportne zajednice i predstavljanje u njenim tijelima biti dogovoreno unutar nadležnog ministarstva Republike Srpske, Federacije BiH i Bosne i Hercegovine. Sljedeći koraci su, kaže Šarović, na predsjedništvu Bosne i Hercegovine i Europske unije, jer ovaj ugovor treba da ratifikuju sve zemlje članice, a na ministarstvima je da prave mehanizam za dogovaranje. Zahvaljujući jučerašnjoj odluci, Šarović dodaje da samo u ovoj godini Republika Srpska može da računa na 160 miliona maraka, od čega je značajan dio besplatnih sredstava. To je platforma, to je mehanizam preko koga će se i planirati određeni projekti regionalni i platforma preko koje će se uređivati zakonodavstvo i naša infrastruktura transportna, znači i putna i željeznička, prilagođavati evropskoj. I ja mislim da je to nešto što našoj javnosti treba da približimo i da kažemo da to je interes svakog građanina, evo ovdje u Republici Srpskoj, i važno je da budemo dio te transportne zajednice. Osvrnuo se Šarović i na sutrašnji dolazak u posjetu Bosni i Hercegovini predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Teme o kojima će pričati sa predstavnicima Bosne i Hercegovine, bar onim u savjetu ministara, bit će ekonomska saradnja, razvoj trgovinskih odnosa i infrastruktura. Granica u savjetu ministara ne, to je pitanje za predsjedništvo. I da odmah kažem, ja nisam po pitanju granice optimista. Mislim da se oko toga bespotrebno stvara jedna atmosfera. Ja mislim da će to pitanje biti samo pomenuto. Mnogo, mnogo će drine da protekne prije nego što definitivno to pitanje skinemo sa dnevnog reda. Član predsjedništva BiH iz Republike Srpske, Mladen Ivanić, očekuje da će zvaničnici dvije zemlje sutra u Sarajevu staviti tačku na sve probleme kojih je bilo u prethodnom periodu. Očekuje da će glavne teme biti iz ekonomije, ali sumnja da će biti riječi o putu Beograd-Sarajevo, jer za to pitanje unutar Bosne i Hercegovine uskoro neće biti saglasnosti. U BiH nema saglasnosti o tome kuda bi trasa trebala ići. A o čemu onda razgovarati sa predstavnikom druge države? Jako je važno da je predsjednik Srbije poslije ne znam koliko godina ponovo u Bosni i Hercegovini. Jako je važno da ta posjeta prođe dobro i ogromna je odgovornost na političkoj strukturi Sarajeva da obezbedi normalnu posjetu. Ja sam uvjeren da će to tako biti. I sama činjenica da mi imamo predsjednika Srbije poslije toliko vremena, a nije dolazio ne zato što Srbija nije htjela, već zato što se i Sarajeva nije to željelo. Ja to smatram vrlo važnim događajem. Vučić će u Bosni i Hercegovini boraviti dva dana. Biće dočekan svečanom ceremonijom dočeka uz vojne počasti ispred zgrade predsjedništva BiH u Sarajevu.